Takmičenje u Kragujevcu okupilo je više od 300 plivača iz cele Srbije, koji su se nadmetali u juniorskoj i apsolutnoj konkurenciji. Članovi domaćina Kragujevačkog radničkog ostvarili su zapažene rezultate. Pored Nikole Ratkova i Ksenije Jovanović, očekivanje je opravdao mladi Nemanja Živković, koji je osvojio 4 medalje, 3 zlatne i bronzanu. Od prvog države sam na 480 i 1500. Na sve tri discipline sam uzeo zlato i ostvario najbolje vreme. Uzeo sam na 1500 sada, malo pre sam plivao, uzeo sam apsolutno bronzanu medalju, to obuhvata sve kategorije. I generalno zadovoljan sam, ja i trener smo zadovoljni i ostali plivači su super odplivali. Sve medalje za plivački klub Pirat osvojila je Anja Stević. Mladoj kragujevačkoj plivačici pripala su 4 srebrna odličja. Ovo takmičenje mi mnogo znači, pritom zašto je državno, ali i spremala sam se za takmičenje, tako da mi je baš drago što sam ove rezultate isplivala. Konkurencija je bila na nivou, ali malo slabije u ovom godištu, ali sve u svemu vrlo sam zadovoljna. U kojim disciplinama se uzela srebrne medalje? U 50, delfin 100, delfin 200, delfin 1000 i po kralu. Na takmičenju su nastupili najbolji domaći plivači, među kojima i učesnici svetskog prvenstva. Postavljeno je i nekoliko državnih rekorda. Rezultati nisu nešto spektakularni u tim starijim kategorijama, mada u mlađim kategorijama imamo već 6 oborenih državnih rekorda, tako da u tom smislu možemo kažemo da je takmičenje uspešno, ono je i ekipno i pojedinačno, pa ćemo na kraju današnjeg dana imati sumirati konačne rezultate. I ovom prilikom mi smo zahvalili gradu Kragujevcu, sportskom centru i kao i plivačkom klubu Radnički na izvrsnoj saradnji na organizaciji ovog takmičenja. Na prvenstvu kojim je završena letnja sezona nastupili su plivači iz 41 kluba. Najuspešniji je bio 11. april iz Beograda, koji je osvojio prva mesta u obe kategorije.